Direktor Doma zdravlja Aleksandar Pajović kaže da je vlada Srbije propisala da Dom zdravlja u Čačku može da ima 395 zaposlenih. On podsjeća da je već 10 godina unazad počela reorganizacija u službi stomatologije, gde je jedan broj zaposlenih prešao u takozvani sistem neugovorenih radnika. 84 radnika je ukupno, 67 je primalo plate preko fonda, a njih 17 je zarađivalo samo svoju platu, nešto dodavao i Dom zdravlja. Dakle, oni su bili na tržištu, oni su određene usluge radili za novac i od toga zarađivali za materijal i za svoje plate. Kako je do toga došlo? Jednostavno, država, Republički fond zdravstvenog osiguranja je ukinuo neke usluge osiguranicima, dakle građanima. Dr. Pajović objašnjava da su zdravstveni osiguranici mogli da koriste sve stomatološke usluge, a sada samo dečju preventivu, proteze za decu i studente i lica starija od 65 godina. Kada su pojedine usluge ukinute, pokazao se višak zaposlenih, a Ministarstvo zdravlja i svi reprezentativni sindikati napravili su kriterijume po kojima je višak proglašen. Prvo smo imali da ko želi da ode dobrovoljno, on je stavljan na listu, zatim ko je do 2 godine do penzije, on je također išao na listu za takozvani tehnološki višak, a iza toga su sledili kriterijumi gdje se bodovala 2013. i 2014. godina po broju usluga i materijalnom efektu i godine staža. To je nešto, tablica koju smo mi dobili, koju smo primenili, smatrali smo mi da te godine možda nisu reprezentativne za Dom zdravlja Čačak, ali jednostavno takav je bio stav sindikata i stav Ministarstva zdravlja. Višak zaposlenih u stomatološkoj službi je 7 lekara, isto toliko medicinskih sestara i 3 tehničara. Pajović navodi da su ovim i građani uskraćeni za određene usluge. Ako bude prostora zakonskog, pokušat ćemo mi da taj deo vratimo. Hteli smo, inicijativa je bila grada i mene kao direktora Doma zdravlja, da mi pokušamo da te ljude platimo iz drugih sredstava. Međutim, stav države je bio jasan. Broj se mora smanjiti, a sada ćemo vidjeti ukoliko budu mogli da se izdaju ordinacije u Domu zdravlja ili eventualno iz drugih sredstava da se ti ljudi vrate. Oni su otišli, a bili su potrebni. Među zaposlenima koji su proglašeni viškom niko nije stekao uslov za penziju, a 3 lekarke imaju 2 godine do penzije. Svaka od njih dobit će otpremninu, a iznos se kreće od 300.000 do preko 1.000.000 dinara. Podsjetimo, vladina uredba o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu državnih organa, javnih službi i lokalne samouprave stupila je na snagu 9. decembra, a ustanova će morati da usklade broj zaposlenih do početka februara ove godine.